U Reality Elite 8 prošle noći tokom emisije nominacije dogodio se neočekivan incident koji je šokirao takmičare gledaoce. Naime, takmičarka Mateja Stanković je doživjela pomračenje uma i gađala Ivana Marinkovića šoljom, što je izazvalo haos i momentalno prekinulo emisiju. Dok su takmičari sedeli za crnim stolom i iznosili svoje mišljenje, situacija je izmakla kontroli kada je Mateja izgubila samokontrolu i nasrnula na svog cimera Ivana. Šolja do odletala ka Ivanu Marinkoviću izazvajući opšti metež i uzbuđenje među prisutnima. Ovakav iznenadni napad doveo je do trenutnog prekida emisije i izazvao brojna pitanja i spekulacije među učesnicima i publikom. Mateja, nemoj to da radiš, opomenula je voditeljka Ivana, non stop me provociraš. Sljedeći put ću ga u glavu, ti ne znaš da se ponašaš, sram te bilo, nemoj da se smeškaš, kukulele, urlala Mateja. Voditeljka Ivana Šopić odmah je reagovala na ovaj incident opominjući Mateju da će snositi posljedice zbog svojih postupaka. Njen autoritet i smirenost doprineli su smirivanju tenzije u studiju, ali je jasno da će ovaj događaj imati dugotrajne posljedice kako po samu takmičarku, tako po dinamiku Reality Elite 8. Ovaj šokantan događaj izazvao je burne reakcije među ostalim takmičarima, koji su bili zatečeni i zabrinuti zbog onog što su upravo odigralo pred njihovim očima. Neki od takmičara su pružili podršku Ivanu Marinkoviću, dok su drugi izrazili razočarenje i nevericu zbog ponašanja svoje cimerke Mateje.